Ja, imam 91 godinu. Vi? Ja imam 72. I ona ima ne dosta... plašite se ni, ni pa, godina, naredbe, ja... ni virusa. Pa ne, ja sam zbog nje to, nema hleba, nema ništa, nema para, nema... Ali ugražavate sebe? Pa znam. Znam. Sve osobe starije od 65 godina kojima je neophodna pomoć volontera mogu da se jave na telefon Crvenog krsta Kraljevo 036 316 650 036 334 770. Brojevi telefona Kraljevačkog zavoda za javno zdravlje za sve informacije u vezi koronavirusa su 065 885 5176 064 885 5177. Ljudi dobre volje koji žele da pomognu našim sugrađanima mole se da pokažu solidarnost u najtežim trenucima i jave se na telefon 036 316 650 036 334 770. U skladu sa merama koje se preduzimaju u situaciji proglašenog vanrednog stanja, obaveštavamo sugrađane da će se specijalističko-konsultativni pregledi u zgradi poliklinike obavljati isključivo za pacijente čije zdravstveno stanje zahteva hitan pregled. Kontrolni pregledi se otkazuju. Sva lica obolela od onkoloških i hemato-onkoloških bolesti nastavljaju sa redovnim lečenjem, bez odlaganja. Brojevi telefona call centra Doma zdravlja za odraslo stanovništvo su 036 301 672, broj koji možete zvati od 7 do 18 časova, i 060 568 2900, broj koji možete zvati od 18 do 7 časova. Za decu predškolskog i školskog uzrasta su 036 301 578, broj koji možete zvati od 7 do 18 časova, i 060 576 2257, broj koji možete zvati od 18 do 7 časova. Svi građani grada Kraljeva koji sumnjaju da su zaraženi koronavirusom mogu se javiti od 8 do 22 časa na brojeve telefona Zavoda za javno zdravlje Kraljevo 064 885 5176 i 064 885 5177. Državni organi su saopštili da se za vreme trajanja vanrednog stanja obustavlja izdavanje ličnih dokumenata. Lične isprave, lične karte i pasoši važiće i po isteku. Na osnovu mera utvrđenih odlukom o uvođenju vanrednog stanja od 16. marta 2020. godine obaveštavamo vas da se počev od 17. 3. 2020. godine u svim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje obustavlja neposredan rad sa strankama. Neće se vršiti prijavljivanje na evidenciju nezaposlenih lica, niti će se evidentirati obavezno lično javljanje tržioca zaposlenja. Molimo sve poslodavce koji podnose zahtev za izdavanje produženje radne dozvole da ga upute elektronskim putem na mail adrese filijale, u skladu sa obaveštenjem koje se nalazi na web sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje u odeljku Dokumenti i dozvole za rad. Također, molimo sve klijente da koriste alternativne oblike komunikacije, telefon, mail i drugo. Kontakt telefoni i mail adrese putem kojih zainteresovana lica mogu dobiti sve potrebne informacije vezane za rad filijala Nacionalne službe nalaze se na internet stranici Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs i na ulaznim vratima svake filijale. O svim promenama režima rada sa strankama blagovremeno ćemo informisati javnost. Zbog uvedenog policijskog časa, svi privredni subjekti i preduzetnici čija delatnost zahteva rad između 20 časova uveče i 5 časova ujutru moraju imati propusnice. Način dobijanja propusnice je jednostavan. Na sajtu Privredne komore Srbije su izašli obrasci koje svako preduzeće ili preduzetnik treba da popuni. Popunjeni podaci se dostavljaju Ministarstvu privrede preko maila.
Papirne propusnice neće postojati, već će biti dovoljno da lice na uvid da ličnu kartu, a policijska ispostava u svakom gradu će radi provere koristiti matični broj svakog lica. U skladu sa merama za sprečavanje virusne epidemije kao i uredbe o merama za vrijeme vanrednog stanja, javno komunalno preduzeće Pijaca Kraljevo obaveštava svoje korisnike da će rad stočne pijace biti suspendovan do daljnjeg, te da se promet na stočnoj pijaci u potpunosti obustavlja. O daljim koracima i trajanju ove odluke javno komunalno preduzeće Pijaca će blagovremeno obavestiti javnost. Gradska uprava grada Kraljeva je tokom vanredne situacije dobro organizovana u cilju zaštite građana kao i zaposlenih u ovoj ustanovi. Prvi ulaz gradske uprave je zatvoren kao i šalteri što predviđa Vlada Republike Srbije. Gradska uprava će i dalje raditi samo na malo drugačiji način usled svima poznate situacije. Dakle, u skladu sa uredbom Vlade Republike Srbije i sa uputstvima koje smo dobili, moram također da apelujem i na sve građane da bez preke potrebe ne dolaze u ovu zgradu, jer zaista nema ni potrebe. Postoje drugi načini komunikacije, ima više načina komunikacije, znači zahteve mogu da pošalju poštom, zatim da se jave na telefon 036 306 0000. Otvorili smo e-mail zahtevi@kraljevo.rs i između prvog i drugog ulaza, znači gde je Kancelarija za brze odgovore, postoje dva sandučeta gde mogu također da ubacuju svoje zahteve, a dežurni je matičar uvek u jednoj od kancelarija i uopšte, kažem, gradska uprava funkcioniše, ali u smanjenom obimu. Načelnica gradske uprave napominje da rad gradske uprave nije ugrožen. Svi su složni kako bi građanima što više pomogli. Gradska uprava poštuje sve mere Vlade Republike Srbije koje se tiču zaposlenih. Kući su, dobit će rešenja. Svaki zaposleni koji može da radi od kuće, radit će. Ja sam održala sastanak sa načelnicima, odnosno rukovodiocima, i mislim da za sada funkcioniše, ima nas dovoljno. Građani koji moraju doći u zgradu gradske uprave iz nekog razloga mogu biti sigurni da ova ustanova poštuje i sprovodi sve higijenske mere. Narodna banka Srbije uvela je moratorijum na otplatu kredita. Tokom trajanja vanrednog stanja banka, kao ni davalac leasinga, neće obračunavati zateznu kamatu na dospela neizmirena potraživanja i neće pokretati postupak izvršenja. Oni koji žele da nastave sa otplatom imaće tu mogućnost. Imajući u vidu neophodnost očuvanja dostignutog nivoa i daljeg jačanja stabilnosti finansijskog sistema u uslovima potencijalnih rizika uzrokovanih vanrednom zdravstvenom situacijom u zemlji, Narodna banka Srbije je na održanoj vanrednoj sednici izvršnog odbora usvojila odluke kojima se propisuje zastoj u otplati obaveze dužnika, moratorijum i to. Odluku o privremenim merama za očuvanje stabilnosti finansijskog sistema i odluku o privremenim merama za davaoce leasinga u cilju očuvanja stabilnosti finansijskog sistema. Finansijska stabilnost je neophodna i u redovnim i posebno u vanrednim okolnostima u zemlji. Narodna banka Srbije u koordinaciji sa drugim državnim organima preduzima i preduzimaće sve što je neophodno da zaštiti stabilnost i u vanrednim okolnostima olakša poziciju građana i privrede Republike Srbije. Svest o neophodnosti odgovarajućeg ponašanja svih tržišnih učesnika i u ovim osjetljivim trenucima od neprocjenjivog značaja za prevazilaženje teškoća sa kojima se možemo suočiti, izjavila je tim povodom guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković. Moratorijum je propisan za sve dužnike koji to žele, fizička lica, poljoprivrednike, preduzetnike i privredna društva, a podrazumeva zastoj u otplati obaveza koji ne može biti kraći od 90 dana, odnosno od trajanja vanrednog stanja koje je uvedeno zbog pandemije, navode iz Narodne banke Srbije. U navedenom periodu dužnik neće biti u obavezi da otplaćuje svoje obaveze po osnovu kredita, odnosno leasinga. Tokom trajanja vanrednog stanja banka, kao ni davalac leasinga, neće obračunavati zateznu kamatu na dospela neizmirena potraživanja i neće pokretati postupak izvršenja, odnosno prinudne naplate, niti će preduzimati druge pravne radnje u cilju naplate potraživanja od klijenata.
Pored toga, banka kao ni davalac leasinga od dužnika neće moći da potražuje naknadu bilo kakvih troškova u vezi sa primjenom usvojenih propisa, dodaje se u saopštenju. Ukoliko klijent u roku od 10 dana od obavljanja ovog obaveštenja ne odbije navedenu ponudu, smatraće se da prihvata moratorijum bez bilo kakvih obaveza odlaska u banku. Upravo istekom ovog roka moratorijum počinje da proizvodi pravno dejstvo, ali će dužnici biti u mogućnosti da otplaćuju svoje obaveze.